U mestu Sivčina, u zaseocima Burojevići i Milovići, završeno je asfaltiranje 2 kraka puta, čime su meštani ovog dela Ivanjičke opštine dobili znatno bolje uslove za svakodnevni život i saobraćaj. Na jednom putnom pravcu asfaltirano je više od 300 metara, dok je drugi krak urađen u dužini većoj od 200 metara. Radovi su realizovani po modelu zajedničkog učešća građana i opštine Ivanjica. Ovaj putni pravac se sastoji iz 2 kraka, od kojih je jedan preko 380 metara, dok je drugi oko 260-270. Znači, ukupna deonica oba kraka je preko 550 metara. Vrednost ovih radova uz učešće građana koje je išlo je negde oko 7,9 miliona, skoro 8 miliona dinara. Ovo je još jedan putni pravac koji ostvarujemo i realizujemo uz pomoć građana zajedno i mislim da je ovo, opet kažem, jedan dobar potez i opština će se i dalje truditi da sprovodi ovakve ugovore o asfaltiranju. Mi u ovom trenutku imamo bukvalno potpisan ugovorima po pitanju budžeta opštinskog za naredne 2 godine. Malo smo stali sa potpisivanjem novih ugovora, ali jedini i osnovni razlog jeste zbog realizacije postojećih. Asfaltiranje ovih putnih pravaca posebno je značajno za domaćinstva u zaseocima Burojevići i Milovići, jer će im biti olakšan pristup kućama, poljoprivrednim imanjima i glavnim saobraćajnicama, naročito tokom zimskih meseci i perioda obilnih padavina. Čekamo ga 30 godina, tu živimo gde jesmo, tu smo, mnogo nam znači to. Znači još da nemamo puta šta bi imali, jer narod se iseljava, nema više naroda, tu smo mi od mlađi ljudi što živimo tu i da nije nas i da nije sade opštine, rukovodstva opštinskog da nam pomogne, mi ne bi imali, znači nemamo gde da, ne možemo doći u kući. Verovatno će ljudi tu da u narednim periodu i da izgrađuju i da ima dosta više ljudi, zahvaljujući državi, opštini, opštinskim rukovodstvu, predsedniku, svim ostalim ljudima, svima hvala i svaka čast. Model zajedničkog ulaganja građana i lokalne samouprave pokazao se kao efikasan način rešavanja infrastrukturnih problema u seoskim područjima, gde postoji potreba za uređenjem velikog broja lokalnih i nekategorisanih puteva.